U prosječnoj fudbalskoj predstavi Sutjeska je posle mnogo muke osvojila 3 boda protiv uvijek nezgodnih komšija iz Gacka. U prvom poluvremenu najbolju priliku za pogodak imao je novi napadač Sutjeske Mudrinić, čiji udarac sa bijele tačke odbranio golman gostiju Vuksan. Prethodno je za start nad Blagojevićem u kaznenom prostoru Ninković zaradio drugi žuti karton, pa su gosti cijelo drugo poluvrijeme imali igrača manje. Brojčanu prednost Sutjeska je iskoristila u 51. minutu, kada je odličnim udarcem sa oko 30 metara Drakul pogodio mrežu Mladosti i svojoj ekipi donio 3 boda na otvaranju sezone. Utakmicu u Foči pratilo je oko 300 gledalaca. Sudijska trojka na čelu sa Stevom Perićem iz Vlasenice veoma dobro je odradila svoj posao.